zabavu, nova druženja. Pa očekujem da će biti do jaja. Pa zapravo jesam i ovo mi je zapravo 10. put. I ona je bila još jedna. Još jedna u Beogradu i u Ljubljani. Biće ovo jedno edukativno iskustvo. Really nice. They have a lot of fun and there's a DJ right there playing really good music.